počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednici Srbije i Azerbejdžana Aleksandar Vučić i Ilham Alijev potpisali su danas u Baku zajednički akcioni plan o strateškom partnerstvu između dve zemlje. Potpisivanje je usledilo nakon bilateralnog susreta predsednika i plenarnog sastanka delegacija dve zemlje. Pored toga potpisan je čitav niz drugih bilateralnih dokumenata o razumevanju i saradnji u oblasti zdravstva i medicinske nauke, o razumevanju i saradnji između ministarstva pravde dve države, o saradnji u oblasti karantina i zaštite bilja, o međunarodnom drumskom saobraćaju i o vazdušnom saobraćaju. Pokrajinski sekretar za regionalni razvoj, međuregionalnu saradnju i lokalnu samoupravu Ognjen Bjelić uručio je danas ugovore o subvencijama vredne 250 miliona dinara predstavnicima 19 privatnih kompanija po osnovu konkursa za dodelu sredstava iz budžetskog fonda za sprovođenje mera razvojne politike autonomne pokrajine Vojvodine. Realizacijom investicionih projekata u ovih 19 kompanija koje su kroz sistem bodovanja izdvojene kao najlikvidnije u narednom periodu predviđa se otvaranje oko 530 novih radnih mesta. Takođe, radna mesta moraju biti zadržana od 3 do 5 godina nakon realizacije projekta, a isplaćena zarada za novo zaposlene radnike najmanje 20% više u odnosu na minimalnu zaradu u Republici Srbiji. On je podsjetio da je ovo drugi ciklus dodele subvencije u okviru te konkursne mere, te da će ukupno opredeljena sredstva obezbediti 1060 novih radnih mesta na teritoriji Vojvodine. Subvencijama su obuhvaćene sve tri kategorije privrednih društava, mala, srednja i velika preduzeća i većina iz reda proizvodnih delatnosti. Od 1. jula počeće primjena mera za podsticaj rađanja, te će tako roditelji za treće dete dobijati mesečno 12.000 dinara narednih 10 godina, a za četvrto 18.000 dinara, izjavila je danas Slavica Đukić-Dejanović. Ona je pojasnila da se privode kraju zakonske izmene koje regulišu pitanje finansiranja, a to je Zakon o finansijskoj podršci porodici i Zakon iz sfere biomedicinski potpomognute oplodnje. To su mere koje direktno ublažavaju ekonomsku meru podizanja dece, i to trećeg i četvrtog deteta. Ako majka u bliskom periodu rodi treće i četvrto dete, ona će imati 30.000 dinara da bi standard života trećeg i četvrtog deteta bio kao i dece koja su ranije rođena, pojasnila je Đukić-Dejanović nakon raspisivanja konkursa za dodelu sredstava opštinama za podsticaj rađanja. Jedna od podsticajnih mera koja će početi da se primenjuje jeste i to da žene koje su rodile dete u postupku vantelesne oplodnje imaju pravo na još 3 pokušaja o trošku države za rađanje drugog deteta. Pravo na dobijanje sredstava imaju roditelji koji su dobili treće ili četvrto dete od početka godine. Na 28. sednici Skupštine opština Stara Pazova, koja je zakazana za sutra sa početkom u 10 časova na dnevnom redu, između ostalog naći će se finansijski izveštaj o poslovanju, izveštaj o radu mesnih zajednica Novi Banovci, Banovci Dunav, Nova Pazova, Belegiš i Surduk, kao i izveštaj o radu i finansijski izveštaj Staropazovačkog doma zdravlja i Crvenog krsta za prošlu godinu. Na dnevnom redu je razmatranje godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednih zemljišta za tekuću godinu, kao i imenovanje direktora turističke organizacije opštine Stara Pazova. Za usluge održavanja 5 semafora, od kojih su 3 u Staroj i 2 u Novoj Pazovi, kao i za materijal potreban za održavanje spojne opreme na ovim semaforima, ove godine opredeljeno je 1.513.824 dinara. Radove izvodi preduzeće za održavanje signalizacione opreme Selma i Subotice, a oni podrazumevaju redovan obilazak semafora koji se vrši 2 puta mesečno, kao i vanredne izlaske koji se vrše po nalogu nadležnog javno-komunalnog preduzeća Čistoća. Otklanjanje svih nedostataka na spojnoj opremi semafora, preventivnu kontrolu, kao i otklanjanje vanrednih i lakših kvarova, kao i godišnji pregled, testiranje svih obaveznih funkcija rada semafora na raskrsnicama i merenje uzemljenja spoljne opreme. U toku je dvodnevna obuka za početnike u biznisu koja se održava u Beloj zgradi u Staroj Pazovi. 15 budućih preduzetnika, pored želje i volje da započnu sopstveni biznis, žele da nauče kako i šta im je sve potrebno kako bi postali sami svoje gazde. Od otvaranja radnje za izradu narodne nošnje do pružanja kamenorezačkih usluga samo su neke od ideja polaznika obuke. Obuka je izazvala veliko interesovanje između ostalog i među pripadnicima romske nacionalne manjine koji završavaju ili su završili srednje škole ili fakultete. Da Romi misle na svoju
budućnost potvrđuju u opštinskoj kancelariji za inkluziju Roma, koja je ovu oblast uvrstila kao prioritetnu lokacioni akcioni plan za unapređenje njihovog položaja. Da je pokretanje sopstvenog posla pravi put za romsku populaciju, potvrđuje i činjenica da kao teže zapošljiva lica mogu računati na podsticaje države. U ovoj godini Ministarstvo privrede u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Srem i opštinom Stara Pazova organizovalo je 3 obuke za početnike u biznisu u ovoj opštini kroz koje je prošlo oko 50 polaznika. Akcija sakupljanja ambalažnog otpada od sredstava za zaštitu bilja biće sprovedena tokom ove nedelje u 6 naselja Staropazovačke opštine. Pozivaju se poljoprivredni proizvođači da pripreme ambalažu za predaju deterostruko isperu i donesu na sabirno mesto koje odredila njihova mesna zajednica. Preuzimanje ambalažnog otpada na teritoriji opštine Stara Pazova vršit će se u četvrtak 24. maja po sledećem rasporedu. U centru Surduka od 8 do 9 časova, u centru Belegiša od 9.15 do 10.15, u centru kod mesta zajednice u Starim Banovcima od 10.30 do 11.30, u Crvenom krstu u Vojki od 12 do 13.30, na Stočnoj pijaci od 14 do 16 i na parkingu kod pijace u Golubincima od 16.30 do 17.30 časova. Poljoprivrednici iz Nove Pazove, Novih Banovaca i Krnješevaca svoj ambalažni otpad mogu predati na najbližem sabirnom mestu, a po predaji dobit će potvrdu ovlašćenog lica. Juče u centru Novih Banovaca održana tradicionalna manifestacija Srem u srcu, na kojoj je predstavljena kultura i tradicija Srema kroz narodne igre, pesme i muziku, kao i tradicionalnu sremsku kuhinju. Specijalni gosti ove godine su bili predstavnici opštine Zvečan sa Kosova i Metohije, čiji je gradonačelnik Vučina Janković otvorio manifestaciju zajedno sa predstavnikom opštine Stara Pazova Đorđem Radinovićem. Otvaranju je prethodila zajednička izložba likovnih umetnika iz opštine Stara Pazova i Zvečana, veliki broj posetilaca na renoviranom centru Novih Banovaca je uživalo u hrani, nastupima folklornih ansambala i koncertima narodnih pesama koje su predstavile Anđelka Govedarević, Dragica Radosavljević-Sakana i Sanja Uzelac iz grupe Ođila. U Vojki se sutra proslavlja hramovna slava, prenos moštiju Svetog oca Nikolaje, dan mesne zajednice. Za tu priliku konjički klub organizuje defile fijakerima po selu sa početkom u 11 časova, a svečani ručak uz prisustvo velikog broja zvanica i sečenje slavskog kolača zakazano je za 15 časova. Gosti proslave biće i članovi fudbalske reprezentacije grada Ljubljana, koji će od 18 časova na Vojačkom stadionu odigrati prijateljsku utakmicu sa fudbalskim klubom Sremac povodom 90 godina postojanja ovog kluba. Elektrodistribucija najavljuje radove na mreži za 22. maj u selu Belegiš, kada će od 9 do 14 časova bez struje biti sledeće ulice: Svetog Save, Srete Mirčetića, Savin Pavla, Vuka Karadžića, Milana Subotića, Ilije Pinovića, Nikole Marinkovića, Save Subotića, Radnička, Zdravka Mirčetića, Kralja Petra I od broja 10 i 11 do 51 i 56, Karađorđeva, Milana Pandurovića, Živana Bogunovića, Zdravka Grbića, Save Vukelića, Voja Mihajlovića i Branka Radičevića. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Na 8. sportskoj olimpijadi školske omladine Vojvodine, koja se održala od 17. do 20. maja u Novom Sadu, učenici gimnazije Branko Radičević i ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić u Staroj Pazovi osvojili su zlato. Učenici gimnazije Branko Radičević u Staroj Pazovi osvojili su zlato u ženskoj košarci i ženskoj odbojci, kao i ženskom basketu 3x3, dok se prvim mestom okitio i karatista Daniel Vukašinović. Oni su nastupili pod mentorstvom profesora fizičkog vaspitanja Marijanića i Miroslava Markovića. Ekonomsko-trgovinska škola Vuk Karadžić bila je najbolja u muškoj odbojci, a za najboljeg igrača u odbojci proglašen je učenik 3. razreda Aleksa Mladenović, koji je predvodio tim u sastavu: Predrag Paravinjar, Luka Radivojević, Predrag Pjetlović, Branko Lončarević, Lazar Zec, Mladen Cvetković, Pavle Kalat i Dalibor Topalović. Sjajnom igrom i predstavljanju na pomenutom takmičenju doprineo je njihov mentor i profesor fizičkog vaspitanja Zoran Kovačević. Oko 4500 učenika osnovnih i srednjih škola iz čitave Vojvodine sa oko 1000 profesora takmičili su se u 14 sportskih disciplina, a ovu sportsku manifestaciju organizovao je Pokrajinski sekretarijat za sport i omladinu u saradnji sa gradom Novim Sadom i Savezom za školski sport Vojvodine. Kadetkinje odbojkačkog kluba Omladinac iz Novih Banovaca osvojile su 3. mesto na finalnom prvenstvu Srbije koje je održano u Valjevu. One su u borbi za 3. mesto savladale odbojkašice Asa iz Batajnice sa 3-2 u setovima. Titulu prvaka Srbije osvojile su odbojkašice Imleka, koje su u finalu pobedile Crvenu zvezdu sa 3-0.
Reprezentacija Srbije u streljaštvu u juniorskoj konkurenciji osvojila je prvo mesto na kvalifikacionom turniru Evropske lige mladih u Osijeku, region Istok. Strelci od 14 do 18 godina su učestvovali. Naša reprezentacija u poslednjem kolu pobedila Hrvatsku sa 22-2 i sa 50 poena je bila prva u grupi. Veliki doprinos ovom uspehu su dale Marija Malić i Marija Kolarević, članice streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, zajedno sa trenerom nacionalnog tima Sašom Ikerom. Finalni turnir Evropske lige mladih održat će se u Finskoj. Opštinski derbi 28. kola Srpske lige područje Vojvodina u Novim Banovcima između Mladinca i Radničkog iz Nove Pazove završen 0-0. Dunav iz Starih Banovaca je takođe igrao nerešeno 0-0 protiv Bačke 1901 u Subotici, a u 28. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Jedinstvo iz Stare Pazove pobedilo Slaviju u Novom Sadu sa 3-1. Podunavac je u Belegišu savladao Kupinovo sa 2-0, a Sremac iz Vojke izgubio od Jugovića u Kaću sa 2-1. Jadran iz Golubinaca u 28. kolu Sremske lige poražen od Rudara u Vrdniku sa 11-0. Međuopštinsko udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem u subotu u Inđiji bilo domaćin trećeg kola lige u streljaštvu za osobe sa invaliditetom. Ni ovaj put dobri strelci domaćeg tima nisu izneverili. U gađanju serijskom vazdušnom puškom najbolja u ženskoj konkurenciji bila je Angelina Jostić. U muškoj konkurenciji u gađanju vazdušnom puškom SH2 najbolji rezultat je postigao Zoran Banjac iz pobednika iz Beograda. U gađanju vazdušnom puškom SH1 najviše poena je osvojio Zoran Poučki iz Zrenjanina. Ekipno prvo mesto je osvojio pobednik iz Beograda, a drugo domaćin udruženje paraplegičara Fruška Gora Srem i Stare Pazove. Sutra promenljivo oblačno, ujutro i prepodne sa dužim sunčanim intervalima od sredine dana sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Jutarnje 16, maksimalna dnevna 26 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti. Hvala vam na pažnji, prijetno.